Dobar dan svima i dobro došli, evo ga na moj kanal. Ja sam Tomislav Milić, inače sam profesor klavira, akademski muzičar. Ako ste već možda gledali neke video zapise na mom kanalu, znači tamo imam lekcije klavira. Sad sam razmišljao malo, bilo bi dobro krenuti malo i sa solfeđom. Zašto sa solfeđom? Znači svaki profesor koji radi recimo u glazbenoj školi predaje neki instrument, u biti u početnim satovima i u biti cijelo vrijeme jednostavno treba malo raditi solfeđu sa učenikom. Znači da bi učenik mogao dobro svirati mora dobro poznavati note i zato u biti svaki učitelj paralelno nekako i radi malo solfeđo sa učenikom. Svakako savjetujem da idete na solfeđo, tko god ide u glazbenu školu, znači nemojte markirati satove, to je iznimno važan predmet. Jer na tom predmetu učite note i sve što je vezano uz note i na taj način automatski svirate bolje svoj instrument. Znači lakše vam je čitati note, usvajati, to je sve. Evo ga. Puno puta sam susretao kolege koji su svirali u raznim bendovima i vrhunski svirali svoj instrument, ali nisu znali čitati note. I onda im je to u biti, neki možda misle da im to otežava kad znaju dobro čitati note, jer se ne mogu fokusirati na glazbu, što je u biti i jednim dijelom točno, ali vjerujem da svaki dobar glazbenik bi trebao čitati note. Treba znati čitati note jer će mu to u biti samo pomoći, znači neće mu odmoć. Pa evo ga. Dakle, kako je sad krenula ta korona prije par mjeseci, jednostavno sam razmišljao kako mogu pridonijeti općenito ovom čovječanstvu i učenicima i školi svoje glazbene i tako dalje. Shvatio sam u biti da je dobro snimati lekcije. Zašto? Pa zato što ima više dobrih razloga kad snimamo lekciju, što se može napraviti. Znači to može povijesno ostati zabilježeno, može se više puta pogledati ta emisija ili snimka ili kako bi to nazvali i na taj način automatski ako ste nešto zaboravili možete pogledati ponovo. I što je još prednost, što može puno više ljudi vidjeti to što ste vi u biti, ajmo reći, predavali. Ja sam 14 godina u glazbenoj školi u Daruvaru gdje predajem i što mi je super, volim svoj posao iznimno. I što se sad događa? Vi recimo sa učenikom odradite 1 sat i može se dogoditi da je on to zaboravio možda. Zato mu zapisujete u bilježnicu kratko koja je domaća zadaća i tako dalje, ali mislim da kad snimite vi to, da ipak to onda trajno ostane, može se premotati, unazati, više puta pogledati. Može puno više ljudi to vidjeti, može 1.000.000 ljudi recimo gledati ovaj video. Dok održite sat, to je samo taj jedan učenik koji je na satu i to recimo, ako zapamti, super. Ali recimo, samo 1 na 1 je u biti nastao. I evo ga, u biti na ovaj način, taj isti učenik koji je bio na mom satu može recimo tu lekciju pogledati poslije. Zato evo, prvenstveno sam snimao zbog svojih učenika, da oni mogu malo pogledati to još doma, recimo u miru, ako im nešto nije jasno, ja kažem evo, pogledaj tu lekciju i malo si prouči što se tu događa i to je to. Evo ga, da skratim sad priču, to sam malo htio uglavnom reći i puno učenika, puno kolega, prijatelja me uvijek pitaju daj nešto malo o solfeđu snimi. Iako ima jako puno lekcija i o solfeđu, o teoriji glazbe, na YouTube, možete stvarno kvalitetnih video zapisa naći, ali evo ga, ja sam odlučio, pa idem ja isto nešto snimiti malo. Evo ga, prva lekcija solfeđa, plan je 100 lekcija i sada koja je lekcija broj 1? Lekcija broj 1 je, notno crtovlje. Što je to notno crtovlje? Ako vidite jedan bijeli papir i na njemu vidite 5 crta, to se zove notno crtovlje. To je prvo što morate znati. Neko bi rekao, pa možda nije to tako nekomplicirano, pa šta, svatko zna što je notno crtovlje. Iako nije baš tako, da pitate nekoga koliko gitara ima žica, koliko ima žica na gitari, možda bi dobili razne odgovore. 5, 4, 10 i tako dalje. Svi znamo da gitara ima koliko? 6
žica. Ok, ali crtolje se sastoji od 5 crta. 5 crta koje se broje odozdo prema gore. Neko bi možda mislio da se odozgo prema dolje broje. Znači, zato je to bitno znanje. Znači da ima 5 crta i da se crte broje odozdo prema gore. Znači, možete si to zapamtiti kao kad idete recimo u neku zgradu na 5. kat. Znači, prvo je prvi kat, pa drugi, pa treći, pa četvrti, pa peti. Znači, prvi kat, tako isto zapamtite. Znači, prva crta se nalazi dolje. Prva, druga, treća, četvrta, peta. Znači 5 crta odozdo prema gore. Zamislite te stepenice u zgradi i katova. Zatim imamo, i to su vodoravne crte, znači 5 vodoravnih crta i imamo 4 praznine. Gdje se nalaze praznine? Praznine se nalaze između crta. Znači prva praznina se nalazi između prve i druge crte, vidite tu. Druga između druge i treće, treće između treće i četvrte i četvrte između četvrte i pete crte. I isto se prema gore, znači broj odozdo prema gore. Prva, druga, treća, četvrta praznina. Evo ga, mislim da je to možda prvo što bi trebali znati. Ako idete malo, znači proučavati solfeđo. I tu sam sad napisao, znači po potrebi pišemo pomoćne crte. Gdje se pišu pomoćne crte i čemu služe? Znači one služe da se može više nota napisati, da se može proširiti to crtovlje. I uglavnom pišu se pomoćne crte ispod, vidite tu sam napisao pomoćne crte, ispod i iznad crtovlja. I pazite kako se sad broje. Znači prva pomoćna crta je sad prva ispod crtovlja, znači ovo je prva pomoćna crta. Sad se malo drugačije broje. Druga pomoćna crta, treća pomoćna crta. Možete ih napisati po potrebi. Recimo 5. 5 crta je dovoljno pomoćnih i kažem po potrebi. Sad ovisi koje ćete note pisati, u kojem ključu i tako dalje. Sad prema gore imamo prva pomoćna crta, druga pomoćna crta, treća. Znači kad pišete sad recimo note prema gore, ako vam sad zafali nešto, onda dodate jednu pomoćnu crtu. Znači prva pomoćna crta. Pa napišete još neku notu pa vam fali još jedna, pa druga pomoćna crta, treća i tako dalje. A prema dolje, znači kad idete prema dolje, recimo prva pomoćna vam fali, pa druga, pa treća. Evo ga, mislim da je to za početak nešto što je jako bitno, znači bez toga ne možete krenuti, jer kako ćete napisati recimo violinski ključ, koji će biti uskoro, ako ne znate na koje crte počinjete pisati i ako ne znate koliko crta ima i kako se broje. Znači ovo je iznimno važno koliko god se čini jednostavno. Evo ga, hvala vam na pažnji, ja se nadam da vam je ovo bilo zanimljivo što sam pričao i evo ga, ako želite možete se i pretplatiti, možete pratiti solfeđo, klavir. Meni je želja znači svakako pomoći svakome ko se bori sa notama, možete se besplatno pretplatiti i ako želite možete pogledati, ako ne želite ne morate, znači jednostavno je vaš odabir. Evo ga, ja svakako vjerujem da vam mogu pomoći. Lijep pozdrav i vidimo se uskoro.